Teško, ona ima stvarno neki dobri, ono, na koleđu, ono, gleda se 203. Kod tega na rang listi? Da. Prva divizija? Da, da. Prva da. I šta, dobija scholarship ili? Da, da. Svaki poen, zato što tako i na meču isto. Tu blizu poen, tu isto. Thank you.
Čudno djelo na videu.